Ovaj projekat finansiran je uz podršku Ministarstva vanjskih poslova i međunarodne saradnje Republike Italije. Sadržaj ove emisije predstavlja mišljenje autora i ni u kom slučaju ne odražava stav Ministarstva vanjskih poslova i međunarodne saradnje Republike Italije. Nema otkucaja srca, jeste traumatično iskustvo i za mene kao ljekara kada moram to saopštiti pacijentici i to spada u jedan od težih trenutaka u svakodnevnoj praksi ginekologa. Ja sam imala trudnoću otprilike negdje je bila 19. nedelja. Odakle dolazi ta rečenica, nisi bila dobar domaćin svojoj bebi? U jednom momentu sam dobila nagon da idem u toalet, onog momenta kad sam sjela na vici šulju, moj plod je izašao u toalet. Bilo, desilo se, niste krivi. Epizoda koja se desi jednoj od pet žena, desila se i vama. Koje su to uvjerenja koje okružuju žene da moraju biti snažne, uspješne ili neuspješne?